Dino, dobar vam dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, vi ste jedan od učesnika tima koji je pobjedio na jednom veoma zanimljivom takmičenju, pa hajde da krenemo od takmičenja. O čemu je riječ? Takmičenje je bilo tipa Startup Weekenda, jeste to jedan pokrovitelja Google, Norveška ambasada, Američka ambasada, gdje su oni nudili, ajmo reći, 13.000 konvertibilnih maraka da se za jedan vikend, odnosno kroz 54 sata, napravi neko rješenje, neka ideja i da vi tu ideju prezentujete, odnosno jel, da odbranite pred komisijom i oni će na kraju dodijeliti taj novac jel, za tu vašu ideju. Evo, saznali smo kakvo je takmičenje u pitanju. Hajmo sada da pređemo na pobjedničku ideju. Dakle, vaša ideja je proglašena, odnosno ideja vašeg tima je proglašena za najbolju ideju na cijelom takmičenju, pa evo, vjerujem da naše gledaoce zanima o kakvo je ideji riječ. Pa ideja našeg tima se zvala ScreenApp. ScreenApp je hardversko i softversko rješenje za centralizovano i daljinsko upravljanje ekranima za oglašavanje. Prevedeno na naš jezik, to jesu ekrani za, recimo, marketinške kompanije za oglašavanje. Kad vi možete sa jednog mjesta upravljati više ekrana, ali sa udaljene lokacije, da ne morate biti ni blizini, ni pored ekrana, već vi možete iz kuće svoje da upravljate više ekrana u drugim gradovima, na udaljenim lokacijama itd. U nizu svih tih nekih, hajde da ih nazovemo, problema ili nekih nejasnoća koje se moraju riješiti, vi ste izabrali baš ovu ideju. Kako je došlo do odabira baš te ideje? Pa, s obzirom da kolege, mi smo napravili, ajmo reći, jedan tim koji je bio zaokružena cjelina. Imali smo jednog inženjera elektrotehnike, imali smo magistra mašinstva, mastera u ekonomiji, imali smo jednog stručnjaka iz informacionih tehnologija. Tako da smo napravili, ajmo reći, jedan krug smo zatvorili što se tiče tog kadra i naše ekipe. A to vam je u biti najbitnije da napravite ideju. Onda kad imate jednu ekipu, lako je napraviti ideju. Prvenstveno smo mi došli na to takmičenje sa jednom drugom idejom, međutim, na osnovu razgovora sa mentorima, i ovom prilikom svakako bi zahvalio se Cece Gaković, koji nam je pomogao i da usmjerimo našu ideju i da pretvorimo na kraju jedan finalni proizvod koji je na kraju osvojio takmičenje. Vi ste za pobjedničku ideju dobili novčanu nagradu, koliko smo upoznati. Kolika je ta novčana nagrada, kako ćete iskoristiti? Evo, u suštini pitanje je šta dalje? Pa novčana nagrada jeste 7.000 konvertibilnih maraka. To nam je dao pokrovitelj, kao što smo rekli, Google, Norveška ambasada i Američka ambasada i naravno Intera, Tehnološki park. Dalji planovi su sada da mi razvijamo ovaj naš prototip što smo napravili, jer mi smo u biti za 54 sata napravili konkretno rješenje. Znači, nije naša ideja ostala na papiru, mi smo to napravili, kreirali i već smo dobili neke ponude da mi to rješenje, ajmo reći, prodamo i da uđemo partnerstvo sa nekim firmama koji su nam nudili iz Tuzle i iz Sarajeva. Šta ćemo sad inicijalno pokrenuti, jeste naša ekipa ćemo se ponovo sastati i onda ćemo pokušati da ovaj prototip, ajmo reći, pokušamo da proizvedemo u većim malo količinama na, ajmo reći, 6 do 7 uređaja, pa da ga istestiramo na terenu, da vidimo kako će to zaista i funkcionisati, da ne bude sam na jednom prototipu i da ne možemo znati jel tako dalje dok ne istestiramo sve. Prije ovog razgovora istraživao sam i vidio sam da ovo nije svakako vaše prvo takmičenje u Intera tehnološkom parku u sličnim oblastima, pa evo koliko vam je vaše prethodno iskustvo pomoglo? Pa nije prvi puta, istina. Mislim da bi trebalo svi mladi da probaju da učestvuju u nekim takmičenjima. Ja sam aktivista u takvim poduhvatima, volim da učestvujem, volim da pokušam, smatram to jedan izazov da provjerim koliko sam ja sposoban da odradim nešto novo. Tačno da nije prvo takmičenje, prije 2 do 3 godine sam osvojio prvo mjesto na Imam ideji, osvojio sam još neke takmičenje, sada ne bude da se nabrajam redom ta takmičenja. Svakako bi se nadovezao na mlade i podstakao ovom prilikom da probaju nešto, jer od pasivnosti neće ništa dobiti, svaki dan svakako sjede, ne rade ništa, pa neka probaju nešto, prilika svakako ima. Evo, još jedan put spomenuti, Intera tehnološki park stvarno ima širok spektar i prilika, ideja i mogućnosti za sve mlade. Znači, do mogućnosti nije, ali do mladih jeste. Evo, pošto smo već konstatovali da već nekoliko godina učestvujete aktivno u raznim takmičenjima u Intera tehnološkom parku, pa evo, vjerujem da ste upoznati i sa programom, odnosno sa budućim takmičenjima. Da li će biti novih prilika za mlade ljude koji žele da iskoriste sve te prilike i da se pokažu u nečemu, evo, i poput vas da dobiju poticaj za takvo nešto?
Svakako. Tjera tehnološki park ima recimo jedan program koji zove predinkubacija, gdje vi ako imate neku biznis ideju, možete otići u Interu, predstaviti ideju i on će vam dati besplatno do 6 mjeseci predinkubaciju, gdje vi možete doći, sjediti i dobiti poslovno okruženje, razvijati vašu ideju bez ikakve naknade, a pored toga svakako ovo takmičenje će se razvijati, ja mislim, kroz pola godine opet, gdje će ponovo biti sličan nagradni fond, možda čak i veći, jer prethodni puta je bio manji, ono iz emisije se svaki puta povećava. Takmičenja ima, mogućnost ima, opet ponavljam, koliko mladi žele to da iskoriste, koliko imaju vjere u sebe, jer treba vjerovati u sebe. Ako ne vjerujemo u sebe, neće niko ni drugi vjerovati u nas. Da, evo, tu ste priliku vi iskoristili i pobijedili ste, odnosno ideja vašeg tima je proglašena najboljom. Svakako mi vam čestitamo i hvala vam na ovom razgovoru za City TV. Zahvaljujem se i zahvaljujem se ekipi koja je učestvala ovom prilikom. Ću se njima zahvaliti i njih spomenuti. Znači, Dino Trešnjo, Senad Murtić, Harun Čavčić, Edina Stranjak i ja, Dino Jordić. Hvala lijepo.